Biciklistički klub Jednota uz pomoć lokalne samouprave nastavlja sa radovima na uređenju kružne biciklističke staze. U toku su radovi na nasipanju staze struganim asfaltom. Nastavljamo sa radovima na uređenju biciklističke staze na pomoćnim terenima fudbalskog kluba Jednota. Uz pomoć lokalne samouprave Sportskog saveza opštine Šid dobili smo, kao što vidite, i ribanog asfalta, gdje ćemo napraviti jednu kružnu stazu u dužine od 700 metara koja će biti pogodna da se vozi u lošim vremenskim uslovima, gdje će moći da se napravi i trim staza, gdje će građani i moći da trče, da se bavi sportom, gdje će biciklisti voziti u lošim vremenskim uslovima, tako da ćemo imati odlične uslove za takmičenje i za obavljanje treninga. Nadamo se da će tu se u budući, kao što je do sad bilo, obavljati biciklistička takmičenja u okviru Kupa Srbije i Kupa Vojvodine. I ja se zahvaljujem ovim putem svima onim koji su pomogli i opštinskoj samoupravi i Sportskom savezu i Šidini koja nam je došla da zabagiram ovo uredi, i nadamo se da će već u toku sutrašnjeg dana biti nastavljeni radovi i da ćemo ovu stazu do proleća urediti da bude kompletna. U sredini ćemo napraviti jedan novi fudbalski teren, obnovit ćemo i košarkaški teren, tako da ćemo, kao što je u planu, ovdje napraviti jedan mali sportski centar gdje će svi vidovi sporta moći da se upražnjavaju, tako da pozivam i građane da od proleća, kada ovo sve završimo, dođu da se bave sportom, da trče i da igraju košarku, fudbal, voze bicikle, a nadam se da će napraviti neku mini teretanu. Tako da ćemo imati razloga i uslove da apliciramo za sredstva iz pokrajine. Već smo obavili neke razgovore i u neko dogledno vrijeme da ovo bude jedan pravi sportski centar za sve građane Šidske opštine. Svi radovi na uređenju staze do proleća bi trebalo da budu gotovi, a zajedno sa novim fudbalskim terenom i obnovljenim košarkaškim predstavljaće svojevrstan sportski centar na otvorenom, namenjen svim ljubiteljima sporta u našem gradu.